Lokalni i državni interesi u prostornom planiranju nisu usaglašeni. To se mora riješiti. To je poručila direktorka Agencije za zaštitu životne sredine Daliborka Pejović sa rasprave o primjeni principa održivog razvoja u prostorno-planskim dokumentacijama u zemlji. Predstavljeno je i istraživanje koje pokazuje da građani odlaganje otpada prepoznaju kao glavni ekološki problem. Direktorka Agencije za zaštitu životne sredine upozorava da će u narednom periodu problem neusaglašenosti lokalnog i državnog planiranja doći do izražaja. Lokalne uprave ne mogu do kraja apsorbovati ili shvatiti razvojne potrebe države i da će tu vjerovatno doći do nečega što smo mislili da ćemo prevazići, a to je pojačana urbanizacija. Vlada će biti ta koja će formirati timove za pregovore i biti odgovorna za rezultate u ovoj oblasti. Pejović je ocijenila da je u planiranju prostora puno toga propušteno. Mi smo blizu toga da ispunimo uslov koji smo preuzeli kroz međunarodna dokumenta, a to je da zaštitimo skoro 10% kopnenog dijela teritorije Crne Gore. Sada je to sa nacionalnim parkovima i zaštićenim područjima negdje oko 9,047%. Ali se postavlja pitanje gdje smo sa zaštićenim dijelovima takozvanog morskog ekosistema. Ako Crna Gora želi da trasira put pregovora sa Evropskom unijom, mora donijeti bitan dokument. Strategija aproksimacije za životnu sredinu sa finansijskim iskazom koliko nas to košta i vremenskim okvirom u kojem treba domaće zadatke da završimo. Pomoćnica ministra turizma i održivog razvoja kaže da je neophodna sistemska briga o prostoru. Definitivno sistemska briga o prostoru, njegovo planiranje i uređenje nužno i neizostavno predstavlja i dio cjelokupnog ekonomskog razvoja Crne Gore. I zbog toga je i zadatak same države da čuva i oplemenjuje prostor kojim raspolaže. U sklopu projekta sprovedeno istraživanje koje je pokazalo da su građani svjesni postojanja ekoloških problema. Naše istraživanje pokazalo da su građani svjesni postojanja ekoloških problema, pri čemu se kao najizrazitiji problemi ističu odlaganje otpada, čak 70% ispitanika je odgovorilo da je to jedan od najvećih problema. Zatim industrijsko zagađenje, oko 55% ispitanika je istaklo ovaj problem kao veoma prisutan, a zatim sječe šuma i zagađenje voda. Anketa je pokazala i da građani nemaju dovoljno informacije o značaju održivog